Ja vam želim svima puno zdravlja, sreće, uspeha, da u ovoj novoj 2019. godini imate puno zdravlja, da vas sreća prati. Našoj dečici, momcima, devojkama, želim da se udaju, da se žene, jer Srbi treba nataliteta. Još jednom, svima želim puno zdravlja, sreće, uspeha, srećan badnji dan i Hristos se rodi, sve najbolje. Ovo je porodični dan kada svi slavimo sa našim porodicama u svojim domovima, tako da stvarno mi je puno srce i srećan vam badnji dan. Sve najbolje od mene. Prijetno se osjećite. I ove godine pripremili smo vam bogat kulturno-umetnički program. Najpre će na Bini nastupiti hor crkve Sveti car Konstantin i carice Jelene pod pratnjom i rukovodstvom gospođe Milice Živanović i muzičkom pratnjom našeg sveštenika Mladena Marinkovića, a čućete i Filipa Savića koji će na svojim muzičkim instrumentima izvoditi numere iz Svrljiškog kraja. Yeah.
blagosloven Bog naš, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svoj, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Proždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, vosija mirovi svijet razuma, nebo zvijezda služaš i zvijezdoju učaku svijet, tebje klanjati svijet solcu pravi i tebe vjedjeti svi soti vostoka, Gospodi slava tebje. Gospodu se pomolimo. Gospode, ti si sve reči svojom savršio i naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu, bili svetnik lica od onih onegovanih u raskoši. Ti sam, sve dobri care, blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima i osveti verne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesuš ovu slavu tvoju i svečasnog rođenja tvoga, Hriste Bože naš. I tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i presvetim i blagim i životunim tvojim duhom, sada i uvek, ove vekova. Amin. Gospodin si Hriste Bože nas, blagoslovi ovaj hleb i vino, jer si svet svakda sada i uvek, ove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebove i vino, jer si svet i blagosloven u vekove vekova. Amin. Gospod Isus Hriste Bože naš, blagoslovi hlebove i vino, jer si svet svakda sada i uvek ove vekova. Gospode Bože naš, prinosimo ti ovu slavu tvoju, ovu čast, sve slavnog rođenja tvoga, molimo ti se, usliši nas i milostivo pomiluj. Amin. Sijati mučenici, ženom restrada čestvovavše i vječavše sja, molite sjako Gospodu pomilovati sja dušam naši. Slava tebi je Hriste Bože, apostolo, pohvalo, mučenikom radovanije, ih že propovje trojica, jedino sušnaja. Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj. Amin. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama se prečiste matere svoje, sveti bogovenčanih i ravnoapostolnih careva, Konstantina, Jelene i svih sveti, da nas pomiluje i spase, kao dobar i čoveko ljubi. Neka je još jednom srećno i Bogom blagosloveno Vanje veče.
Kolačar ove godine bio je, kao što i sami znate, Igor Davidović, a za do godine javili su se gospođa Tanja i gospodin Zoran. Blagosilja se i osvećuje svom osvećenom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagosilja se i osvećuje se valjom drvovo u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Dragi naši, uživajte u ostatku večeri uz muzički sastav Dar Mar i kulturno-umetnička društva Svrljig, Beloinje i Preklonac. Ja sam neki kvalitet, čaj.